Predsednik Srbije preneo je radnom telu Saveta Evropske unije da će Srbija primeniti dogovoreno tokom dijaloga sa Prištinom. Vučić je pozvao predstavnike tog tela da se više angažuju da Kosovo sprovede obaveze koje ono preuzelo. A građani veruju predsedniku, mada ne znaju tačno ni šta se on dogovorio, ni koje obaveze u ime države preuzeo. Veruju Vučiću, vole Putina, vole Sija i Orbana. Ana Zulbehari bila je na predstavljanju podataka po kojima su Srbija i Evropa sve udaljeniji. Ili je to i bio jedan od ciljeva ovog istraživanja? Mahom glasači SNS-a i SPS-a, a ukupno nešto manje od polovine građana, zadovoljni su načinom na koji predsednik Srbije vodi pregovore oko Kosova. A skoro polovina se izjasnila i da uopšte nije upoznata sa onim što piše u francusko-nemačkom predlogu, koji je postao deo dogovora iz Brisela i Ohrida. 38% je protiv, a 70% je za. To je dosta, kako bih rekao, indikativan rezultat i jako mali za one koji taj sporazum podržavaju, bilo su vlasti ili su opoziciji. Ali, kažem, tu je ostavka 44,6 kao ključna. To su ovi koji nemaju stavi, na njima se može raditi i u jednom i u drugom, i u jednom i drugom smeru. I mislim da se i radi ovih dana i nedelja upravo na njima, da se prelome na ovu ili onu stranu. Lome se građani i između zapada i istoka. Za ulazak u Evropsku uniju je nešto manje od 43%, a protiv je više od 44%. Procenti se menjaju kada se u pitanju, kao uslov za članstvo u Evropskoj uniji, navede priznanje nezavisnosti Kosova. Uvek bilo, naravno, većinom u tom slučaju odgovarala sam ne. Ali sada je čovjek poraslo to ne. Dakle, sada je ne poraslo. Znači, poraslo je onih, broj onih koji kažu načelno da jesu za EU, ali je poraslo i broj onih koji kažu da ne dolazi u obzir ta Trumpa, odnosno koja kao koju tobože niko ne nudi, a zapravo jedino ako se išta nudi, to je zapravo što je na stolu, a pitanje je da li čak i to na stolu. Dakle, nezavisnost, priznanje nezavisnosti Kosova u zamenu za EU, 83,5% građana to odbija i svega 8,1% je za. Za članstvo u NATO je samo 8% građana, ali je zato mnogo više onih koji su za savez sa Rusijom i Kinom, čak 60%. Većina građana smatra da je Amerika neprijateljska zemlja, dok Rusiju čak 70% smatra prijateljskom. Tako je skoro 84% građana protiv uvođenja sankcija Rusiji, a većina za rat u Ukrajini krivi NATO. Mi vidimo da se ovde stvara jedna jasna konstelacija ideja, jedna vrlo čvrsta konfiguracija vrednostnih stavova među građanima Srbije, ako hoćete u narodu, dok sa druge strane oficijalni diskurs vlasti, medijska proizvodnja tih stavova, sam način kako se oni interpretiraju, govore o izvesnoj ambivalenciji, dakle, prema svemu tome. Dakle, postoji jedna vrsta jaza između oficijalnih stavova vlasti i nesumnjivog konsenzusa koji je već zadobijen u samom društvu. Kao najpoželjniji svetski lideri, u srpskom javnom mnjenju izdvaja se velika trojka. Putin, Xi Jinping i Orban. Što govori ne samo o personalnoj podršci tim liderima, već i o vrednostnim sistemima, odnosno simboličkom kapacitetu koji sami ti lideri nose. Ono što je novo na toj mapi jeste Viktor Orban, koji ima, dakle, preko 20% ovde podrške ili 4 puta više od Josefa Bajdena i Emanuela Makrona zajedno. Dakle, očigledno je da se Orban percipira kao lider jedne nove Evrope i očigledno on nosi jedan glas iz Evrope koji je srpski građanima nasušno potreban. Dakle, to je jedan glas koji neće biti glas ovog ultraliberalnog autoritarizma, već jedne konzervativne demokratije. Na domaćoj političkoj sceni zato bitnih pomaka i nema. Vladajuća koalicija za sada može biti mirna. Uz pad rejtinga za 1,1%, SNS i dalje ima većinu, oko 38% potencijalnih glasova. Odmah zatim, 13% građana se izjasnilo da bi, kada bi se sutra održavali izbori, glasali za opoziciju, ali ne znaju tačno za koga. Ana Zulbehari, Televizija Nova.